U junu 2022. godine na sarajevski aerodrom je stigao putnik koji je imao rezervisan let za Istanbul. Prilikom preuzimanja karte predao je bosanski pasoš na ime Goran Stojanović. Ali na let za Istanbul nije se ukrcao Goran Stojanović, nego Dušan Jovanović Giba, plaćenik crnogorskog kavačkog narkoklana. Ovaj optuženi ubica je mjesec dana ranije u zvorničkoj policiji dobio pasoš Bosne i Hercegovine sa tuđim identitetom. Iz Istanbula se vratio sredinom septembra, nekoliko dana nakon što je tamo likvidiran Jovan Vukotić, vođa protivničkog škaljarskog klana. Jovanović je jedan od najmanje 60 pripadnika kavačkog i škaljarskog klana, kao i drugih kriminalnih organizacija iz Srbije, Crne Gore, Bugarske, Hrvatske i Slovenije, koji su putovali širom svijeta sa ukradenim identitetima građana Bosne i Hercegovine. Prema podacima koje su prikupili novinari CINA, putne isprave su im izdavale policije i vladine službe u Banjoj Luci, Zvorniku, Brčkom, Sarajevu, Mostaru, Gradišci i Goraždu u periodu od 2013. do 2022. godine. U pasošima, ličnim kartama i vozačkim dozvolama koje su dobili na prevaru bili su unijeti ukradeni podaci BiH građana, ali sa autentičnim fotografijama kriminalaca. Neki od njih su pasoše koristili u akcijama likvidacija članova suparničkih narkoklanova. Dušan Jovanović u Istanbulu nije optužen za ubistvo Jovana Vukotića, ali je uhapšen godinu dana kasnije kada se ponovo našao u glavnom gradu Bosne i Hercegovine zbog sumnje da priprema likvidaciju sarajevskog policijskog inspektora. Tvrdio je da se u Istanbulu zadržao samo par dana zbog presađivanja kose. Zapravo, Giba je u Turskoj proveo 3 mjeseca, pokazuju podaci granične policije Bosne i Hercegovine. Tužilaštva sumnjaju da njegovi ubilački pohodi po Balkanu traju godinama. Jedan je od optuženih na suđenju u Beogradu za ubistva Alana Kožara i Damira Hadžića u julu 2020. godine na Krfu u Grčkoj. Ubistvo su organizovali Veljko Belivuk, Darko Šarić i Radoje Zvicer, vođe narkoklanova sa Balkana. Jovanoviću je pripala uloga neposrednog izvršioca ubistva. U ovoj ubilačkoj akciji i njenoj pripremi sudjelovala su trojica egzekutora koja su posjedovala bosanske pasoše sa lažnim identitetima, pokazuju dokumenti do kojih su došli novinari CINA. Jovanović je u septembru 2023. opet stigao u Bosnu i Hercegovinu i skrasio se u Sarajevu, gdje se nalazila njegova nova meta. Srbijanska policija je obavijestila sarajevske kolege da je Jovanović u Srbiji dobio 15.000 eura da likvidira policijskog inspektora Miroslava Plakalovića. Plakalović je potvrdio za CIN da je bio moguća meta profesionalnog ubice. Kaže da su Jovanovića od ulaska u Bosnu i Hercegovinu samo pratili na molbu policije iz Grčke i nije bilo zahtjeva za njegovo hapšenje. Međutim, okolnosti su se promijenile. Obzirom da su kolege Srbije javile da u stvari su oni došli ovdje, odnosno on, da sprema neko ubistvo i da je išao negdje prema Mostaru gdje je navodno preuzeo neko oružje i tako dalje, mi smo donijeli odluku da ga uhapsimo ovdje. Kaže da ga nije uznemirila informacija da je Jovanović došao da ga likvidira. Nekako mi je više postalo normalno, kogod dođe, što se god dešava, mene obavijesti da sam ja meta. Iako je ovo treći put da je meta kriminalnih krugova, Plakalović izbjegava policijsku zaštitu jer ne želi kolege dovoditi u opasnost. Mislim da kad se to isplanira i kad sve se posluži kako on želi, ne može se niko zaštititi. Tokom istrage koju je protiv Jovanovića 2023. godine vodilo tužilaštvo kantona Sarajevo zbog krivotvorenja pasoša, ovaj Srbijanac je negirao da je u Sarajevu bio zbog prljavih poslova. Istražiteljima je rekao da je pobjegao od progona u Srbiji i straha za vlastiti život, te da je radi skrivanja nabavio i krivotvoreni pasoš. Međutim, njegova priča nije držala vodu. Jovanović je u međuvremenu prelazio granicu Bosne i Hercegovine i Srbije koristeći pasoš matične države u koji su bili upisani njegovi stvarni podaci.
Naposljetku, policija je u njegovom iznajmljenom stanu u Sarajevu pronašla 5.000 eura, što je pojačalo sumnju da je informacija iz Srbije o plaćanju njegovih ubilačkih usluga bila tačna. Plakalović tvrdi da se Jovanović u Sarajevu sastajao sa Crnogorcem Darkom Dulovićem, koji je uhapšen isti dan. Dulović je također dobio bosanski pasoš u policijskoj upravi Zvornik. Koristio je ukradeni identitet Đorđa Kuge. Obojica imaju ozbiljnu kriminalnu historiju. Jovanović je u Srbiji bio osuđen na gotovo 8,5 godina zatvora zbog teških krađa, razbojništava i držanja oružja i eksplozivnih materija, dok je Dulović u Crnoj Gori dobio 2,5 godine zbog trgovanja drogom. Obojica su pred općinskim sudom u Sarajevu priznala krivicu za krivotvorenje dokumenata, pa su početkom prošle godine osuđeni na po 8 mjeseci zatvora. Pošto su u pritvoru proveli oko 4 mjeseca, preostali dio zatvorske kazne su otkupili za po oko 12.000 maraka, nadajući se slobodi. No, srbijanska policija ubrzo je uhapsila Jovanovića. Nekoliko mjeseci kasnije uhapšen je Marko Ikić i još 2 člana njegove grupe zbog sumnje da su posredovali kriminalcima iz regije pri izdavanju pasoša u Zvorniku. Organizatori ovih poslova su imali pristup bazi ličnih podataka građana Bosne i Hercegovine, gdje su mogli vidjeti koje osobe nikada nisu podnijele zahtjeve za izdavanje pasoša. Njihove podatke su upisivali u falsifikovane lične karte u koje su dodavali svoje autentične fotografije. Sa ovim dokumentima su u BiH općinama podizali uvjerenja o državljanstvu. U Bosni i Hercegovini su angažovali osobe koje su im izdavale potvrde o boravku. Prikupljenu dokumentaciju su prilagali u policijama uz zahtjeve za pasoše. Tom prilikom su se fotografisali i ostavljali otiske, a potom su dobijali lične dokumente. Znate kako ide, oni su uvijek korak ispred i oni nalaze nove moduse, nove načine, mi to pratimo i otkrivamo. Eto, to je ono sad, koliko mi zaostanemo, da li mi zaostanemo korak ili 1001 korak, to je opet neko drugo pitanje. Korak ispred bio je i Radoje Živković Žuti, glavni organizator ubistva vođe škaljarskog klana u Istanbulu. On je još jedan lažni državljanin Bosne i Hercegovine. Ovaj Crnogorac iz Nikšića je istaknuti pripadnik Kavačkog klana. Za vratom mu je visila Interpolova potjernica, pa je trebao BiH pasoš sa tuđim identitetom kako bi bez straha od hapšenja otišao u Istanbul. Živković je prvo angažovao grupu bivšeg banjalučkog policajca Dalibora Čurlika da mu pomogne u prikupljanju dokumentacije. Navedeno je u izvještajima Uprave za organizovani i teški kriminal MUP-a RS-a. Čurlik je potom u julu 2021. godine odveo Živkovića u policijsku upravu Banja Luka, gdje su popunili formulare i predali zahtjev za izdavanje lične karte i pasoša na ime Andrej Jović. Sve ovo su snimile nadzorne kamere u policiji. Zabilježeno je i kada je davao otiske prstiju, te je i fotografisan za nove dokumente. Prema evidencijama granične službe, Živković je sa lažnim pasošem već 24. jula odletio u Istanbul. Tamo je u septembru naredne godine uhapšen pod optužbom da je organizovao grupu koja je dugo vremena pratila, a potom i likvidirala Jovana Vukotića. Radoje Živković je početkom godine osuđen na doživotnu robiju. Turska policija je prilikom hapšenja ovog crnogorskog kriminalca zaplijenila lične BiH dokumente na ime Andrej Jović, ali sa Živkovićevom fotografijom. Dok se Kavački klan oslanjao na vezu u Banjoj Luci, pripadnici protivničkog škaljarskog klana su 2020. godine dolazili do BiH pasoša u Brčkom uz posredovanje Nikole Vejna, srbijanskog državljanina koji je i sam imao krivotvoreni BiH pasoš. Posredstvom Bejna pasoše je u Brčkom dobilo 12 članova škaljarskog klana. Istraga policije je pokazala da je većina kriminalaca posjedovala krivotvorene lične karte Srbije. Na ovim ličnim dokumentima nalazile su se autentične fotografije kriminalaca, ali su podaci glasili na druge osobe, državljane Bosne i Hercegovine, koji nikada nisu podnosili zahtjeve za BiH dokumente. Policija nikada nije otkrila kako je Vejn dolazio do ovih informacija. Sumnjali su da je povezan sa osobama koje su imale pristup bazi ličnih podataka građana BiH. Međutim, ni u ovoj, ali ni u većini drugih istraga nisu pronađeni oni koji su kriminalcima dostavljali podatke o poželjnim identitetima.
Vejn se istim poslom ranije bavio i u Hrvatskoj, gdje je pred Županijskim sudom u Zagrebu osuđen na 4 godine i 10 mjeseci zatvora u odsustvu. On je u Hrvatskoj pogodovao kriminalcima za 75 pasoša, za što je zaradio nešto više od 1.000.000 maraka. Cijena pasoša bila je do 30.000 maraka. Prema navodima iz BiH istrage, Vejn je za pasoše Bosne i Hercegovine naplaćivao 3 put manje. Hrvatska je od Srbije tražila njegovo izručenje, ali ona nije udovoljila njihovim zahtjevima. Bosna i Hercegovina nije ni poslala takav zahtjev. Novinari CINA su zbog toga odlučili sami potražiti Vejna na prijavljenoj adresi u stambenoj zgradi u naselju Borča kod Beograda. Komšije su tvrdile da je tu, ali se on nije odazivao na interfon stana. Da, u tim dokumentima se navodi da ste vi organizator... Naposljetku se novinarima javio posredstvom telefona jednog komšije. Negirao je da ima veze sa izdavanjem krivotvorenih pasoša u Brčkom. No, njegove žrtve odavno žive sa posljedicama krađe identiteta. Gospodin Predrag. A, odlično. Predrag Đurđević je 90-ih počeo novi život u Bačkoj Ravnici, gdje je podigao farmu krava. Rodom je iz Bijelog Bučja, sela kod Teslića. Jeste li imali problema na granici kad ste prelazili? Pa nisam nikad imao pasoš. A niste nikad uzimali bosanski pasoš? Njegove podatke je 2020. godine za potrebu krivotvorenja pasoša ukrao Ratko Živković, ime iz krivičnih evidencija Srbije povezano sa ubistvom, nasilništvom i trgovanja drogom. Prema navodima iz optužnice u Beogradu, ovaj Srbijanac je bio glavni organizator više ubistava u ime Kavačkog klana. Predragov identitet mu je trebao jer je za njim bila raspisana međunarodna potjernica. Predrag zbog toga doživljava neugodnosti, a morao je dati i izjavu u policiji. Malo mi radi familije. Da, ljudi dok im objasni šta je. Pa vidi, to ti je, znaš kako da vam kažem, to ti ima pijačka posla. Sami znate, dok nekome dokažeš malo neprijatno, znaš, pitanje ćeš ti završiti. Pravi pakao na granici zbog krađe ličnih podataka prolazi njegov rođak Đurađ Trivunović. Dejan Pavlović vam je ukrao identitet i on je član škaljarskog klana. U Srbiji je osuđen za držanje i stavljanje u promet opojnih droga, prikrivanje, ugrožavanje javnog saobraćaja i falsikovanje isprava. Prvi put Trivunović je doživio veliku neugodnost krajem augusta 2022. godine, kada je sa svojom i porodicom supruge pokušao ući u Bosnu i Hercegovinu na graničnom prelazu Šamac. Kao sačekajte i ja sam sačekao, došao tamo i kao prišao mi taj granični policajac kao da se ja tražim, da se ja na crvenoj Interpolovoj poternici. I čekao sam ja tu jedno 40 minuta, koliko smo čekali? 2 sata mi smo tu čekali, 2 sata. Da, meni pritisak skočio, on čovjek mene smiruje, kaže, gospođo, izvini, znam, majka se i znam da ti nije lako. A još plus mala beba plače. Na suncu držiš bebu malu. Nakon povratka u Srbiju, pozvao je policiju u Brčkom da prijavi problem i kaže da su mu tada obećali da više neće biti zadržavan na granici. Međutim, problem nije nestao. Zato je angažovao advokata koji mu je obezbijedio potvrdu kriminalističke policije u Brčkom kako bi mogao prelaziti granicu. I opet to nije čisto, to opet nije sigurno skinuto sa poternice.